Ljubitelji kulturnih događaja uživaće tokom ovog mjeseca u raznovrsnom programu koji će se naći u okviru repertoara Nikšićka kulturna scena. Tokom 7. mjeseca javna ustanova, muzeji i galerije organizovaće brojne događaje, a najzvučniji među njima je svakako međunarodna kolonija Sve boje Crne Gore, koja je naišla na dobar prijem u javnosti prošle godine, pa Jelena Đukanović, direktorica ove ustanove, kaže da ih ta priča obavezuje da ovaj projekat unaprijede i obogate novim sadržajima, a ovom prilikom najavila je i ostale aktivnosti tokom jula. Manifestacija će se održati u nedavno obnovljenom zaštićenom kulturnom dobru kući Pekića u Šavniku u periodu od 22. do 26. jula 2019. i započeće izložbom Početak početka, na kojoj ćemo prikazati radove nastale na prošlogodišnjoj radionici. Ujedno 22. juli je i dan opštine Šavnik, pa će ujedno u okviru obilježavanja dana opštine biti priređena naša izložba i početi radionica. 10. jula u 20 časova u galerijama Nikola I. Ilija Šobajić u okviru projekta Nedjelje mađarske kulture, ambasada Republike Mađarske u saradnji sa javnom ustanovom Muzeja i galerije Nikšić priređuje izložbu Mađarski trendseteri u istoriji fotografije. Autor izložbe je Baki Gabor Peter, kustos u Mađarskom fotografskom muzeju. Biće izloženo 150 fotografija, a izložba će trajati do avgusta. Julsku Nikšićku kulturnu scenu obogatit će i sadržaj u organizaciji Zahumlja, kazao je Goran Radojičić ispred ove ustanove, koji je istakao da u svojoj preko 120 dugoj istoriji Zahumlje karakteriše predan i posvećen rad na izgradnji kulture. Već večeras u okviru revijalnog programa Kotorskog festivala Pozorišta za djecu, Dječji dramski studio Zahumlje izvešće predstavu Peter Pan, a od 4. do 9. jula prvi folklorni ansambl gostovaće u Skoplju na Međunarodnom festivalu folklora. Ovaj reprezentativni ansambl veoma dobro poznat svim Nikšićanima pod vođstvom umjetničkog rukovodioca Miodraga Ćetkovića, predstavit će se u Skoplju nacionalnim programom, dakle igrama iz Crne Gore i igrama iz Boke. A osim nas koji predstavljamo Crnu Goru, na festivalu učestvuju i društva iz Turske, Kipra, Republike Srpske i dva domaća makedonska društva. Za 11. jul planirano je učešće dječijeg folklornog ansambla Zahumlja na Međunarodnom festivalu folklora Skoči kolo da skočimo u Podgorici i 19. jula Zahumlja ima još jedno gostovanje, vama dobro poznati hor Zahumlja, gostovaće u Novom Pazaru gdje će prirediti koncert koji će obuhvatiti repertoar pjesama iz Noba. Jul je također mjesec u kom počinjemo sa obilježavanjem malog jubileja, naime prije 5 godina je u julu 2014. osnovan književni klub Poenta Poetika. Preksinoć smo u Zahumlju pred punom salom započeli s ovim programima kojima ćemo obilježiti za nas vrlo značajan jubilej. Sa aktivnostima nastavljamo u avgustu. Javna ustanova Nikšićko pozorište tokom ovog mjeseca imaće 4 naslova, pa će ljubitelji filma uživati u 3 projekcije, a u njihovoj organizaciji 11. jula u Pljevljima bit će organizovana izložba Crnogorska pozorišna povijest autorke Slavojke Marović, kazala je Kristina Radović. Prvi film bit će prikazan 3. jula, to je film Karakter iz 1997. godine u režiji Michaela Van Diema. Potom 17. jula imat ćemo film Annie Hall u režiji Woody Allena iz 1977. godine i 24. jula film Strogo kontrolisani vozovi u režiji Jiržija Mencela iz 1966. godine. Udruženje mladih sa hendikepom Crne Gore na Cinemi 213 11. jula promovisaće film Udruženje mladih sa hendikepom Crne Gore, a Udruženje boraca Nora i antifašista Nikšić organizovaće događaj sjećanje na prve žrtve 13. julskog ustanka u Nikšićkom kraju 15. jula u 10 sati u Stubicama.